organizacije završena je i dodjela nagrada na održanom svjetskom šampionatu u pesmi Štigliće Balkanika sezona 2024, koji je realizovan u skladu sa pravilnikom putem internet takmičenja na posebnoj stanici na platformi Facebook i YouTube kanalu. Prvo mesto na svjetskom šampionatu u pesmi Štigliće Kardelius Balkanika sezona 2024 osvojio je takmičar Mladenović Milan. Čestitke. Zahvaljujem. Zadovoljstvo. Hvala, ajmo da se slikamo. Da, drugo mesto na svjetskom šampionatu u pesmi Štigliće Kardelius Balkanika sezona 2024 osvojio je takmičar Jovanović Jovica. Čestitke. Treće mjesto na svjetskom šampionatu u pesmi Štigliće Kardelius Balkanika 2024 osvojio je takmičar Davidović Nenad. Bravo, Neso! Inače, vratim tvoj tekar da izgleda lepo kad se slika. Čestitam, Nenade. Evo, izvolite. Nazdravlje. Svega ovo ne bi bilo da nemamo naše prijatelje koji nam pomažu uvek. Da nemamo pomoć grada Pirota i naravno gradonačelnika, Vladana Vasića, i cele ekipe koja već 11 godina podržava u ovom poduhvatu. Također ništa ne bi uspio bez osnovne škole Sveti Sava. Ja molim, pošto je direktor odsutan ovog trenutka, na raznom sastanku su van Pirota, pa bi molio nekoga da preuzme ovu zahvalnicu za osnovnu školu Sveti Sava i za direktora Marijana Rančića. Također, ogromnu pomoć od samog početka imamo od Kinološkog saveza Srbije, pa bih zamolio predstavnika Kinološkog saveza da preuzme ovu zahvalnicu i može da kaže par reći ukoliko... Par reći, Kinološki savez Srbije je prepoznao rad i trud Milana Mladenovića i ove organizacije SPAS. Vidite i sami da je teško vreme danas naći donatora, sponzora i ljudi sa razumevanjem koji će pomoći organizovanje ovakvih manifestacija. Uveren sam i siguran sam da će Kinološki savez i u buduće prema svojim mogućnostima pomoći i organizovanju ovoj izložbi i ja vam prenosim veliki pozdrav od generalnog sekretara doktora Mahmuda Dagistanija. Još jednom hvala na svemu, hvala Milane. Hvala Mahmudu i Kinološkom savezu. E sad idemo dalje. David Ranđelović, da li je tu? Nije tu. Perice, također zahvalnica za pomoć, Perica Mladenović također. Hvala Milanu. I naravno, zapratite kanal Dunja Info. Mora lepo da čestitaš.